لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Zahvala pripada samo Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i spas na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, njegove časne ashabe, sve one koji slijede njegov sunnet do sudnjega dana. Amin. Draga braćo i poštovane sestre, večeras ćemo inša Allah htjana uz Allahu dozvolu i njegovu pomoć govoriti o tevakkulu, o naslanjanju na Allaha dželešanu i samo na njega i ni na šta više i ni na koga drugoga, u smislu traženja pomoći, traženja bereketa, traženja boljeg života ili bilo čega onoga što danas ljudi hoće, žele i zahtijevaju na dunjalu. Allah dželešanu u Kur'anu, Azimu šanu, kaže bismillah rahman rahim, men jettekillah jeđa lehu mahređa, onaj koji se na Allaha dželešanu nasloni, Allah će mu dati izlaz. Danas u ovom kuranskom ajetu govori da će Allah dželešanu i obskrbiti čovjeka odande odakle se on uopšte ne nada. Kaže, o je razukhu min hajfu da je htesim, da ćemo obskrbu odande odakle insan nije računao da će mu obskrba doći. Čovjek uzi sa čistim nijetom da uzme abdest, da se očisti,
vidljive i nevidljive prljavštine i da duhovno zanijeti da uđe u razgovor sa Allahom Dželešanu. Ispunio je određene obaveze, čistoća tijela, odijela, mjesta gdje će klanjati, da ne nabrajamo sve one šartove, računamo da je ispunio. I obavlja seždu Allahom Dželešanu. Pitanje je koliko iskreno jesmo u namazu i da li se zaista u namazu osjećamo kao da razgovaramo sa Allahom Dželešanom, a istina je da razgovaramo sa Allahom Dželešanom. I da mu nikada nismo bliži nego kao da smo na sebi. Jedan ali kaže, kad ti dođe šejtan u namazu i kaže ti dugo si ostao, praviš se pred ljudima, on veli ti ostani još duže. Ima i takvi ljudi, a ima i oni koji ne ulaze u namaz iskreno i vidjet ćeš po situaciji njihovog ponašanja da nismo u namazu u potpunosti u tevekulu na Allaha Dželešanu. Ako izlazimo iz namaza na način da i dalje gajimo određene elemente prema bratu muslimanu, prema svom komšiji, prema svom rođaku, prema čovjeku u safu u džamiji, nešto da nije štimalo u tom namazu. Isto je i sa hađom, isto je sa postom. Recimo, uđemo u post, u mjesec namaza. Ako se nismo iskreno na Allaha naslonili, sa ovim tevekom, a ušli smo u post da smo s nekim zamerili, pa smo izašli iz Ramazana da smo opet s tim nekim zamerili. Pitanje je iskrenosti tog našeg tevekula na Allaha Dželešanu. Čak i iskreno vjerovanje u Allaha Dželešanu. Jer dobro znamo šta znači ne govore mi sa bratom muslimanom. Da ne ulazimo u te teme. Nego samo načinjemo ove stvari da se podsjetimo taj tevekul, taj oslonac na Allaha Dželešanu i po pitanju ibadeta i po pitanju određenih stvari koje je Allah Dželešanu nama preko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odnosno kroz Kur'an naredi. Omer radijallahu anhu kaže da je čuo poslanika kako veli, da ste zaista vaš tevekul istinski učinili prema Allahu Dželešanu, Allah Dželešanu bi vas najao kao što je najao ptice koje ujutru odlete gladne, a u sumrak se vraćaju sitne. Hadis prenosi Tirmizi i Hakim i kažu da je sad. Veliki učenjak je razvijeli da je ovaj hadis i šerif temeljno načelo da je oslanjanje tevekula na Allaha Dželešanu veliki dio, čak i osnovni dio vjere. Jer da se ljudi u vjeru iskreno naslanjaju na Allaha Dželešanu, oni bi ušli potpuno kjafetem u vjeru. I recimo svi oni pet principa iz nama bi obavljali. I šehade, i namaz, i post, i zekat, i hač. Međutim, imate ljudi, oni nisu čvrsto na Allaha naslonjeni. I kad je u pitanju obavljanje hača, recimo sad je hač, aktualno zato što se primiču dan hača, jer u mjesecima smo hača, ima ljudi koji zgrču novce bojeći se siromaštva, a da su čvrsto naslonjeni na Allaha Dželešanu, odmah bi otišli na hač. Čitamo danas da je neki momak koji radi kao konobar negdje u Bosni, otplate prvi novac, otplate štedio i nije odvojio da kupi auto, da kupi sebi lijepo odijelo, da ne znam šta drugo uzme, nego novce uplatio za hač. Da mala Dželešanu kabulira, mi da uzmemo primjer od njega. Znači da smo u istinu naslonjeni na Allaha Dželešanu. Ne bi se bojali siromaštva, jer Allah nas hrani. Allah nas hrani, On nam daje. Ovo ništa nije naše, ovo je sve njegovo. I zato je ovaj oslonac na Allaha Dželešanu veoma bitan u pogledu činjenja i ibadeta. Poneki neće da klanjaju, nemaju vremena. Juri za dunjalukom. A kaže Muhammed Aleyhisselam, usta sinova Ademovi može da napuni samo prašina, odnosno zemlja. Mi što više imamo, mi hoćemo više da zgrćemo. Pare nam po banaka, vraća nam dužu. Pare nam po slamarica, ljudi nemaju da jedu. Pare nam u pet automobila, ljudi nemaju za kiriju. A tvrdimo da smo naslonjeni na Allaha Dželešanu. A da smo naslonjeni na Allaha Dželešanu, da li bi se tako ponašali? Kaže, ja nemam vremena po ovom ili na džumu, nemam vremena za namaz. Ja ovako, ja ovako. O tome da se ima vremena, odnosno kako da se nađe vremena, drugom ćemo priliku. Ali bi se
vreme i izlaz da će ti možda u toj firmi šef napraviti mali mežik da u njemu obavljaš namaz. Znam čovjeka koji radi u jednoj velikoj fabrici u Njemačkoj i trebali smo klanjaju, pa su se prvo šefovi bunili, pa onda su oni nekako mi hoćemo da obavljamo namaz, ovo je demokratska zemlja, mi hoćemo da klanjamo i klanjat ćemo, nećemo koristiti pauzu za doručak, nego ćemo u vrijeme namaza za podne tu pauzu koristiti od 15-20 minuta da obavimo namaz i da nešto pojedemo. Ako imaš telekom, ječka, mašnoža, Allah će ti dat i izlaz iz svake situacije. Prvo je hasbu i on ti je dželešanu dovoljno. S druge strane, imaš ljude koji ove stvari shvataju naopak. Pa imamo muslimana, o, legna vlada, šta radi, brate, te već jedno, naravno, ja se na Allah ne znam. Nije to tako. Ovaj temekul ne znači da ti legneš sve četiri uvi, što bi rekli naši ljudi, i čekaš od Allaha da te nahrani kao pticu. Ne. I ona ptica poleti da uzme i da se najede. Obaveza po Kur'anu i po sunnetu je da radiš. Da privređuješ, i čak u nekim hadisima se kaže da ako osjetiš da ti dolazi smrt, a sadiš točku, probaj da je zasadiš. Nemoj patelivati. Probaj da je zasadiš. Zato nema kaže. Šta je tebe? To je pouzdanje u Allah, oslanjanje na njega. Riječ tebehu u Kur'anu se spominje na 42 mjesta. Suštinski tebehu jeste činjenje propisanih dijela i oslanjanje na Allah. Znači, to je suštinski formal. Da činiš propisana djela i da se oslanjaš na Allah Đelešanu u tome. Čujemo naše muslimani, zaposlio, mala meni dođe teško, ja se izdali 100 kila. Čuješ došlo, teško čuje se izdali. 100 kila ima. Ima i takvi kod nas tada. Rekao, rana ovo. Ali ja danas ne mogu da te nije dobro. Naši su ljudi sa tebeklom postili i brvi i žnjeli, zna Hadžija, on je stalio od nas na tu situaciju. Možda smo i mi neki to zapili. I pucala im krv na nos i nisu batalila. I žene u drugome stanu i sve to su radile i nisu batalila na posle. Zato što su imale iskren tebeku na Allaha Đelešanu po pitanju činjenja propisanih djela i po pitanju iščekivanja njegove odredbe ili one njegove nagrade. Nisu veliki sevaba, inšala i tarađa. Neko kaže, zadesit će me nešto. Bit će mi nešto. Propašću. Ako dam zekijat, gotov sam, osiromašiću. Ako nagradim nekoga, osiromašiću. Ako kupim nešto, pa u lakufim, osiromašiću. Ako pođem daleko u džamiju, trafika je velika, desit će mi se. Kaže Allah Đelešanu svima. Kul ne yusibena illa ma katala Allahu lana. Reci, neće nam se desiti ništa osim što nam je Allah propisao. Ako smo iskreni u tebeku, sve je slatko kad je od Allaha. Sve je slatko kad je od Allaha. Huwa maulana wa ala Allahi huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal al-mu'minun. Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal al-mu'minun. On je naš gospodar. On je naš zaštitnik, pa neka se na njega naslone vjernici. Vjernici, naslonite se na Allaha Đelešanu. I kad nešto odlučiš, bira zemte, da vajte na Allah. Kad nešto odlučiš, brate, naslon se na Allaha. Nije ono džaba, rekli su, hrabre, sreća, brate. To nije džaba. Bira zemte, da vajte na Allah. Kad se odlučiš da nešto učiniš, naslon se na Allaha Đelešanu. Naravno, pod uslovom da su te stvari koje su učio islamske stvari, šarijatu dozvoljene stvari. I onda nema moći neći. Naprijed, Allah Đelešanu će ti dati jedna mahtet, dat će ti izlaz. Takođe Allah Đelešanu kaže, kad je da karete Kur'ane feste, a i bida i mine šeitane vrađi. Kad učiš Kur'an, reci, da u zubina i mine šeitane vrađi, traži zaštitu od protivnog šeitana. Inne hu neise lehu sultanu, ale ledine amin. Leiste da u sultanu i ne medine rana. Zaista nema šeitan vlasti na vjernicima. Vala rabihim je dovoljeno. I na onima koji se na svoga gospodara naslanjaju.
onda ti učiš, tražiš sarazumijevanje, pa ćeš proširiti to čitanje i čitavanje kroz tefsir određeni, tefsir nekog alim učenjaka i tražit će značenje Kur'ana. Da bi što dublje ušao u tematiku poznavanja Kur'ana i ne piše se ponašao. Zašto se ovdje još govori da tražiš zašto to sve i tako? U onom razredu me na Kur'ani mahu je šifalo, ono što ne govori. Mi spuštamo ono u Kur'anu ono što je šifalo, lijep i milost vjernicima. I gledajte, braći, uzmite kjafira. Ima kjafira, čitaju Kur'an. Kod njih nema bismile, nema uzumile i zaštite od šejtana. I on prilazi Kur'anu kao većina orientalista, cijeli vijek istražuju Kur'an samo mu tražeći mahane. Ne da se od njega upute, nego istražuju mu mahane. Jer ih je šejtan od Boga da Kur'an prihvataju kao knjigu koja tera ljude na grije. I oni u Kur'anu traže mahane i nikako da budu upućeni. Nerijesko čujem da nažalost muslimana griješnika, da ne kažem nešto više. Meni se, recimo, jedan čak na uzupidanju na hađu, smo imali razgovor i on viče, Kur'an je arhaič, Kur'an je staro, odnosno kur'anski propisi su stari, pola od toga mora da se makne, to sad ne važi. Veli ova kjaba, da mahu kod kjaba, ja bi ovdje da čiju uredio ovaj kamen, ovo je zabud. Ili imate muslimane koji govore, našao sam u Kur'anu neku grešku, tamo se nešto kaže, ovako ja mislim. Taj musliman, nemate ovaj kur, nije se naslonio na Allaha dželešanu i nije proučio uzubili i smilio, odnosno nije raščistio, nije da priđe Kur'anu, pa da ono bude za nijetom, lijeta i upute. I milost, u ovoj slučaju, milost je uputa. Nego on samo traži mahanu i stalno to ne uzavlja. Nema osloniti na Allaha dželešanu i on kao takav. Onda, kad se vratimo na ove što se boje da ne osiromaše, što se boje da ne budu izdrani s posla zbog, recimo, brade, namaza i tako, zbog nečega drugog. Boje se iz razno raznih razloga, slute nečemu, zlo slute, zlo slutnici, što bi rekli naši. Čuli smo, prenio si imena i nam makete do lakena. Ništa nas ne može potrebiti, osim što nas Allah Đelešanu, što nam je Allah Đelešanu zapisao. Ali se ovdje moramo vratiti na primjere Junusa a.s., Ibrahima a.s., Muhammeda s.a.s. Vidite ova tri, a o Ejubu a.s. ću se vratiti na kraj, kao posebno, cijelinu sa tim inšallah Đelešanu završava. Ovi svi poslanici su bili čvrsto naslonjeni tebeku, da ne vam dava reći. Šta god da ih je snašlo, oni su govorili hasbi Allah wa ni'mal vekil, dovoljan je Allah, divan je on zašto. Ibrahim a.s. kad su bacili u vatru, da ne pričamo cijelu tu istoriju, dovoljno je reći samo ovo, kad su ga bacili u vatru, šta je rekao Ibrahim a.s.? Hasbi Allah wa ni'mal vekil. Dovoljan mi je Allah Đelešanuhu, divan je on zaštitnik. Kad si brate na ulici, kad nemaš, kad si bolestan, kad te društvo napusti, kad te voljena osoba ostavi, kad te druga ostavi, kad ti se nešto na dunjalu desi, ti samo reci hasbi Allah wa ni'mal vekil, pa iskreno reci. I ponavljaj to, to ne ti bude kao vir. To nek ti bude obaveza svakodnevna po desetine puta. Sam Muhammed a.s. nam je to desetine puta govorio, šehadet učio preko 70 puta. Kad je Yunus a.s. napustio svoj džamat, napustio svoj narod, znate li da je progutala ona velika riba? I on je u toj ribi, u tmini, u njenoj utrobi govorio La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu mina zalimin. Nema Boga osim tebe. Slava te! Zaista sam ja zulum učinio. Zaista sam ja zulum učinio. Ja sam grijeh učinio. On je to govorio iskreno.
očekuje da Allah će dešanu izbavljenje, pije alkohol. Neuzubina govori neistinu. Neko se drogira, tuče ženu, ne zbori sa bratom, ne zbori sa ovim, ne daje zekija, nema posta, nema namaz, nema ničega. Kafane mu preče od džamije, ogovaranje mu preče od učenja Kur'ana, ružan govor o bratu muslimanu mu preči od bilo čega, utakmica mu preče od prodavanja ili nešto drugo. I kaže, ja vam mene Allah nešto ne da mi ne prijeti. Brate, ti si sebi samo me obe noge svezao i ruke i sve živo. Pa kad si ti rekao la ilaha illallah iskreno i kad si Allahu dovu uputio na ovakav način? Ovo la ilaha illallah nemte, braću. Subhaneke inni kuntu min zalimin. Je izvor nade, je izvor spasenja na dunjalu. Ono daje snagu, ono te vadi iz svakog čorsoka. Ovo govori iskreno. Allah će ti jeđan mahmeta dati izlaz iz svake situacije prehova hasbu i on će ti biti dovoljno. Znači, ovo morate, braćo, da ponavljate često. Da govorite često. Jer Allah će ušadu daje izlaz. Junus ne bi iz Libe izašao govorio. Tako se ponašao i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U svakoj situaciji njegovog iskušenja, a bilo je puno, to vi dobro znate. I on mi govorio, hasbi Allah mi govorio. To tako moćno, to tako lijepo zvuči, to tako Allah Dželešanu voli kad ga priznaš da ti je samo on dovoljan, samo ti on dovoljan. I on je divan zaštitnik. Kakav šef, kakav bogataš, kakav čovjek, kakav ja komšija, kakav ova. To ne znači da ne poštujemo te ljudi. Naravno, mi smo muslimani, mi to cijenimo, poštujemo, u ljudi smo prema svima. A hasbi Allah voli ljudi. Na prvom mjestu. Ibn Temije kaže, u istinu oslonac na Allaha jedna od najvećih obaveza, upravo kao što je obavezna iskrenost prema Allahu Dželešanu. Enes, radi Allahu anhu, prenosi da je čuo poslanika, kale, men kale, ja niti da haređe mi bejti. Ko kaže, odnosi se na onoga koji veli da izađe iz kuće, bismillahi te vakeltu ala Allah, iz kuće kad izađeš, bismillah ibn vakel tu ala Allah, u ima Allah, na Allaha se naslanja, wala hawla wala kuvvete illa billah, i nema snage i moći osim kod Allaha. I u kladu lepo, reći će se njemu. Udite, lovu pijte, lovu fijte. Upućen si, spašen si, zaštićen si. I šeitan će reći na to. Drugim šeitanima, njegovim drugim, drugarima, kejfe neke bi rođu bi reći, kako ćeš ti sa čovjekom kome se rekao, upućen si, spašen si, zaštićen si, brate, brate. E gledajte naš izlaz iz kuće. Prvo si proveo noć, gledajući televizor, nisi se Allahu obratio, nisi se na Allaha sklonio, možda nisi mu klanjao, nisi sa ženom fino prošao, nisi djecu milovao, nervozan si došao još otud negdje jer ti je svaki dan isti sve u krugu. Sve ovo ti ponavljaš iz dana u dan, brate. Iz dana u dan, nepokoran na lavu Dželešanu. Legneš kasno, nervozan, jer nisi u tebekru, pa se brineš kako će ti sutra biti tamo na konstrukciju gdje radiš, kakva će biti situacija, da li će radnici raditi, da li neće, to hoćeš imati dobar bakšiš, nećeš imati dobar bakšiš, da li ćeš podići novac, nećeš podići novac, da li će se nešto desiti i tako dalje. Ti si u velikoj nervozi, zaboravljaš na Allah. Legneš nervozan, ne možda spavaš. Muči te muka, šeitan te plaši. Šeitan te plaši sa čime? Minar halfi, vol džuri, onaksi, minar nabuaru, vol nafusi, vasavaru. Šeitan te plaši, sa glađa. Onaksi, minar nabuaru, sa gubljenjem metka, sa gubljenjem plodova, sa gubljenjem one napake.
kažu stalno nije ono. I u auto ulaziš, bezboljan, bez bismile, možda opsuješ nešto, naviješ radio, pustiš muziku. Sve šeitana, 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 ti si pun, brate, moj dragi, ne veti mene. U velikom sam problemu. U velikom problemu. I cijeli dan neki je takav, a nekome, braće, vidite cijeli život takav. Da Allah svakog uputi da bi iz ovoga hala izbavio. Ovo je teško stanje. Ovo je stanje katastrofa. Opis ljudi pojedini, a danas, nažalost, imamo većinu, se ponaša ovako, jer vidite, recimo, tamo kod nas, i po Pazaru, i po Bosni, i dođu neke pjevačice koje nam pjevaju, recimo, na dan oslobođenja jednog grada, da svi ljudi dovedu tu pjevačicu iz Srbije, i više ih bude tamo neko u žanju. I ružna situacija. I ti ne kažeš ovo, bismillahitova, kjeljko je to. A kad to kažeš, odmah si rekao, ide u ima Allaha, znači ne može umješajka. Na njega si se naslonio, nemaš neku odzu sikiraciju. Umjesto muzike pustio si Kur'an, neki hadis, neku dobu. Smire si, zikriš, učiš, boji se Allaha Đelešanuhu. Legao si na vrijeme, proučio si određene dove i vidove od zikra. Legao si na desnu stranu. Milovao si svoju djecu. Pomilovao si svoju ženu. Ispunio si sve obaveze. Ustao si na vrijeme, klanjao sabah namaz, umio si, prije toga si okupao, sa desnom nogom sa bismilom izašao, rekao bismillahitova kakora vlada, haura vlada kureti gravi. Nema snage niti moći osim Allaha Đelešanuhu. Šeitan kuka zbog tebe, nemoćan je na tobom, žali se svom drugaru, kako ćeš ti s onim čovjekom? Kome je rečeno, upućen si, spašen si, zaštićen si. Je li to nama teško? Naravno, braće, da ovo nije teško. Ovo ne bi trebalo da bude teško. Ne bi smjelo da bude teško. Međutim, ljudima je lakše da se da govori ružno, brate. O hađi, o hođi, o bratu muslimanu, o muslimanju, o džanju. I onda ti ništa u životu ne ide kako treba i kaže Allah mi ne da nad napri. Brate, sam si sebe svezao sve žive. I ti si kriv. Sam si kriv. Sve što ti se ostala desi, sam si kriv. Jer nisi učio, nisi htio da slušaš, nisi htio da čitaš, ni danas nećeš, sve ti je preče i zabava, i razvoda, i muzika, i pjesma, i diskoteka, i restoran, i park, i svašta od upute. I nemoj da žališ na Allaha Đelešanuhu, jer si sva vrata prema Allaha Đelešanuhu zato što nisi na njega naslonjen, zatvorio, a prema šeitanu otvorio i onda da ti Allah pomogne, da ti Allah pomogne. Sve nas Allah zaštiti. Također, kaže se, da je čovjek došao poslaniku i kaže, ja bi sudala, evo, kino hao ne te vaka. Evo, poput neku hao ne te vaka. Kaže, da li da je pustim i da se na Allah naslonim, ili da je svežem i da se na Allah naslonim. Kale bi sudala, evo, kino hao ne te vaka. Sveži je, pa se na Allah naslonim. Misli se na devu. Sveži je, pa se na Allah naslonim. Šta to danas znači, brate? Ne možeš ti da činiš harama i da se na Allaha naslanjaš. Svatbu započne sa alkoholom, imat ćeš problema ako si oživio. Osim ako se tvrdo ne pokoješ i ne uđeš u sistem obavljanja namaza, zekijata, hata, posta i svi islamski obavezni. Dijete začne, pod dejstvom alkohola imat ćeš problema sa njim. Uđi u auto bez bismile, bez naslanjanja na Allaha Đelešanuhu, imat ćeš problema. Zarađivat ćeš novac, nećeš imati bereket. Imaš napad. Napad je ono, ti stičeš. Da li imaju ljudi milijona? Ti bi mislili da je to jedno. Radite. Oni ne znaju šta je porodični život. Oni ne znaju šta je idila. Oni ne znaju šta je vrijednost dženevskog mirisa, a miris svakog deteta je dio dženevskog mirisa. Ništa nema čovjeku, bar jedno u nekoliko
ništa, apsolutno, ne postoji iz čega bi musliman moglo da se zaželi. Naravno, i musliman treba želiti i da radi, i da se uči, i da ima, ali zna se kako musliman to radi, zna se kako dijeli, zna se kako musliman treba da pomaže. Ibn Mesud kaže, za one što zlo slute, da se malo vratimo na njega, kaže, zlo slute je poput šipka. I nema ni jednog od nas da ga taj dio pomalo ne dotakne. A ti svakome to pomalo dođe, spremaš se na put, šetan ti odnese vesvesu, da ne padne avion, da ne iđe, da se reče, da se ovo ne desi. Ali kako se kaže Ibn Mesud to čisti? Tako što se nasloniš na Allaha. Taj, vekuna Allaha Đelešanu, sve ove stvari griješne koje mi zaradimo u ovom zlostutu. I zato ima lijeka, poslije ćemo reći. Hasan al-Basri je vekun je zadovoljstvo sa Allahom Đelešanu, znači zadovoljstvo sa Allahom i sa njegovom drevom. Kad su pitali jednog velikog pobožnjaka Ebu Hazima, ovo Ebu Hazima, jesi li čuo da su cire porazne? On veli, jesam baš tamo. Čuo sam. Onaj što nas je hranio da su cijene bile niske, hranit će nas i sada da su cijene visoke. Tako razmišlja musliman. Tako musliman razmišlja. Čega se plaši? Znam Allah i ljude kad je bila ona kriza, vi da bi nosila ona svjetska kriza, kad ono nikoli to samo da ne ime. Sami naprave krizu, da opljačkaju svijet, da opljačkaju narod. Jedan čovjek priče sa zapada. Sobe, pita, pošto je šta u Pazaru? I to da nije ljudi. Ali Boga mi skupo, nemam ja kuda dođem tamo. I ne dođem te godine da obiđe svoje. Nije poznavao Boga čovjeka da ga pita kako da se ponaša u situaciji kad skoču u cilj. Te veku na Allaha za našanu brati. Allah nas radi. Ti radi, Allah će ti. Draga braćo, što se tiče ovih stvari vezani za Kur'an, za Kur'an i za ono što će nas inšala i teada odvesti na pravi put i uvesti nas potpuni tebekom na Allaha Đelešanu i pojačati naš iman vezano za učenje Kur'ana. Jedna od osnovnih stvari za postizanje tebekom osnovca na Allaha Đelešanu, da ovo krene iz tebe iskreno, jeste da učiš Kur'an. Naravno, mnogi muslimani ne znaju kako. Ja ne mogu da dam opravdanje, ne pišem opravdanja, ne može da da tebi niko drugi opravdanje. I tvoje obaveze da se trudiš da naučiš čitati hadis, arapsko pismo i da naučiš čitati Kur'an. Ko misli da ne može, neka proba. Kao što je učio engleski, kao što je učio druge jezike, kao što je učio savremeni jezik programiranja, može da nauči hardcore vrlo brzo. Kad kreneš sa iskrenim nijetom, nauči hardcore. Recimo, ja sam hardcore naučio za nedelju dana, za hefk dana, ništa strašno. Nije to što sam ja ekstra pamet. Profesor predavao mi učio za hefk dana. Znam ljude koji to rade brže. Jer ti Allah otvori srce prema Kur'anu, ti uđeš iskreno da uđeš u njegovu knjigu. I bitno je da učiš, da čitaš Kur'an, da radiš na čitanju Kur'ana. Imamo 30 dana, oko 600 stranica Kur'ana, kad bi učili posle svakih 5 namaza po 4 stranice, proučili bi Kur'an za mjesec dana. Recimo. Ne znamo lako, učimo na pamet. Gledajte, ljudi nauče pjesmice na strani jeziku. Nauče ljudi knjige. Nauče ljudi tone stihova. Nauče pjesme od pjevača iz strani i naš. Znaju. Nauče, ja znam, mlade ljude ili starije osobe, koje ove starije oni znaju cijeli sastav bivše Jugoslavije u fudbalu. I to ne samo reprezentacije, nego Dinama, Partizana, Crvene zvezde, Hajduka, iz Splita, Veleža, iz Mostara, Sarajeva, Željezničara. Znaju. Kako ti ime? Sjao. Znaš li šta je iz Kur'ana? Mala, brate, od jedne sam učio da je dan. Alhamdulillah.
kući, kaže Muhammed alejhi selam, ajte u kursiju poslije svakog namaza, ništa da ne dijeli od džene, to si smrt. Kaže poslanik, Fatiha je lijek i umirujuće djeluje na kompletnog čovjeka. Lijek za sve. On je rekao, poslanik alejhi selam, da mu je Fatiha kao veliki Kur'an. Kao veliki Kur'an. Da je njemu dato dva svjetla koja nikome nisu data. Fatiha i oni zadnji ajeti sure Bekare. Kaže, kada mrtneš i kada osvaneš, prouči tri puta. Kul huvallah i moravi redej. Kul huvallah, kule uzubrabi veliki, kule uzubrabi nas. Oni su ti dovoljna zaštita za sve. Kaže, sura Kjafirun, sura Nasr, su četvrtine Kur'ana. Četvrtine Kur'ana ti je sura Kjafirun, sura Nasr. Kur'an, sura Ihlas, je trećina Kur'ana. Kaže, jednom se poslanik vraća iz jedne bitke i melek mu veli. O Muhammed, klanjaj džanazu tome i tome čovjeku. A poslanik veli njemu, zar nisu muslimani u Medini klanjali džanazu tome čovjeku? Veli, jesu i 70.000 nas meleka je bilo na džanazu. Ali ti mu je klanjaj. A poslanik pita, a zašto je toliki broj meleka bio na njegovoj džanazu? Kaže, čovjek je stalno učio kul mu vallahu ahad allahu samed nam je lipo nam je ured ko nam je kulehu kugata. I razmišljao o jednoći svog gospodara. I zaslužio da mu 70.000 meleka kvalja džanazu. Sura Kjet, već smo štipio dežala. Zašto ovdje potenciramo učenje Kur'ana? Zato što je on šifa u rahmet za vjernike. I Allah, Dželešan, kad učiš Kur'an, ti mu se jako približavaš. Čistiš svoj nijed i te pekulom ideš osnovom se samo na njega. Allah ti tako prsa okrene prema vjeru, da ti prosto osjećaš milost kako pada na tebe. I čudiš se kako postižeš određene stvari sa lakoćom. I počinješ da pamtiš bolje. Počinješ da spavaš bolje. Život ti prija drugačije. I ako te neko nervira i sikira, ti to drugačije prihvataš. Nekad gledaš kroz ljude pa se čudiš, Bože, Bože, šta ovi ljudi misli. Pa ne znam, ni ja ni onda možda još jedan uzdan u Bože. Znači, ovo učenje Kur'ana te priprema za te veku, za nastanjanje na Allaha Dželešanu. Daje ti kompletnu volju i želju da budeš potpuno u vjeri Allahu Dželešanu. I vratit ćemo se na ona iskušenja zbog kojih često ljudi izbjegavaju i ne umeju da se naslanjaju na Allahu Dželešanu od toga. Pa smo pomenuli Ejuba alejhiselam. Ejub alejhiselam jedan od miljenika Allahu Dželešanu i od njegovih poslanika. 80 godina je živi u ugom ustavanja. Imao je sve. Tadašnje riznice je imao. Imao je stada ovaca, krda stoke, svake vrste voća, povrća, nivke na dunjalu. Imao je bogatstva drugoga. Imao 14 djece, 7 muški i 7 ženski. I jednoga vakta Allah Dželešanu odluči da iskuša Ejuba, i uzme mu svoj 14 rodice. Nama prava sačuva, to je veliko iskušenje. Nauka kaže da majka na dunjaluku ne doživi i roditelj viši stres od stresa gubljenja djeteta. Ja znam, jedni moji rođaci su se izgubili troje djece u jednom danu. Pogušilo se djece od televizora, zapali se televizorom i kupili djece televizor koji odu negdje povedu jedna djeca sa sobom, ali da ne, gdje su moje rađake bile, jedna je bila moja opasnica. I Allah da ne, taj televizor se tamo nešto remeti, ta boja, taj otrov i ošamuti, tako blago, da su oni samo zaspali. Ta misterija je osjetila nešto, pa je probala, otvorila prozor i brata najmlađeg ga iznijela preko prozora. Kad su roditelji došli, on je bio živ, da on znake života bi preselio u bolnicu. Znate kako su ti roditelji vodi u to? Na insanske oči se vršilo, Allah zna kakva je njihova duša. Nisu ulili na Allah, Dželešanu.
nekoga kao prethodnicu u dženetu, čeka će. Jer Allah ti ništa ne uzme da ti duplo ne vrati, to znam. I ovom mailu Allah uzme 14 godina. Pa mu dati je bolest tako teško da počne tijelo da mu se raspada. A Ajub je imao veliki broj prijatelja, ono, moćni ljudi imaju grupe oko sebe. A on bio i moćan i dobar, pomagao, davao, imao veliki broj prijatelja. Šta radi jedin prijatelj? Kad je on bio na ulici, pa je nekako dok je propao i metak i djeca, pa kad mu Allah dadne vole, kako se tijelo raspada, sve se živo razbježio od njega, ostala dva prijatelja i to na tome, to od njega razgovaraju. Ko je ostao sa njim? Samo njegova časna Hanum, dobra i poštena žena, jer bi rekli u kući, kaže poslanik. To je jedno od sreće dunjalučki, je dobra, časna i poštena žena, koja je poklona svome čovjeku. Čuva njegovu čast, dobrost, dostojanstvo i metak i sve ostalo. I ona, tako dobra, prilazi da ga pomalom pere. Ako stisne ravalu, pada. Pada mjesto sa Božije poslanike. Ne samo da opada, kaže da zadiši. Hrani da pomaga. Da li ga je tešila? Nije ona njega trebala da tešila. Jer evo ali se lam se sam nije žalio, kaže poslanje. Nije se žalio, čak se nije ni Allah žalio. Allah ne da makni ruku kod mene. Jednog dana, narod počne da viče, da priča, ovo je zarazno. Ne možete je uzimati da radi, nije će nam zaraz. Ono više nema ni metka od tog posla što je radila pomalo da kupuje i ugona i za nam rada. Sve manje ima i dolazi kod njega i kaže ti si Boži poslani. Zamoli Allah Đelešanu da ti makne umu. Kaže sramota mi. Sramota mi je od Allaha da mu traži da mi makne umu. Veli koliko smo živjeli godina u izobi. Ona kaže 80. Sramota mi. Kad se napuni 80 godina tražim ću od Allaha da mi makne umu. 80 godina sam živeo u izobi. I sramota mi od Allaha da tražim. On se samo naslanjao na Allaha Đelešanu. Ova njegova žena u problemu. Pa jednom malo u rutini kaže nešto oko toga. Moli se li tako? A on kaže, Allah mi, ako me Allah dan na ozdravljenja, šigo ćete se stotinu udaraca. Ova žena nema što da radi, niko neće da se odajda. Nađe nekoga i proda jednu kateniciju i donese hrane. I je ju pita odakle ti sredstva. Ona šuti. Potroši se to novcem, skine drugu kletenicu, donese još hrane. Ejub pita, odakle ti sredstva, ona šuti. Ejub navali, ona skine. On će lagila žena skroz obrijala kosu. Da proda, da napravi gole svoje. Vidite današnje žene. Ako dođeš pred njom prazna ruku i praznih kjeca, ona se namršti pa djeca vide, pa i ona na tebe mršte. Mršte i ona. I ona mršte na tebe. Ako ili ispuniš sve žene, ona mršti. Slab se. Moraš da je zadovoljavaš novcem i svačim i ovako i onako i ovdima i čudim. Da li je to istinska ljubav? Allah ne koristi. Ova žena kosu svoju makla da nahrani.
I ovaj Ejub kaže, mene je sreća, na sreća da desila zlo me strašno, a ti si najmilostiviji sam. I šta onda znači na šalju kaže? Jer kad bi rečnike, tvoju mu tesinu bario na šalju. Da li novo? Ona je čista za kupanje, ta voda. I dobra za piće. I udari Ejuba i se ranom. Poteče voda i on se napio, on se okupao. Kad se okupao, on je stalo vrepo, sve. Sve se vratilo u najljepše njegove dane. Kad je popio vodu, jer stala je unutrašnja bolest. Kad je žena došla unutra i ušla i vidi mlada čovjeka, fine izgleda, kaže, gdje je ona Boži poslanik, što je bio u velikoj nesreći u bolesti. Ala, niti mi ne više na njega ličiš, kad je bio zdrav. Kaže, subhanala, žena za mene poznaješ. To sam ja i um, Allah će na šanom mi izliječi. Evo vode, evo tako. Kupao se Eju sa tom vodom na. Kupao se. I odjeća koja mu je tu bila, za svaki slučaj žena njegova je tu. Imalo odjeća. U tim momentima, Allah te našano šta čini. Daje skakavce od zlata. Dođe skakavčka, pa nije mu zlata. Kad pade skakavac od zlata i Eju, možete ne uzimati te skakavce, braću, ali ovo je pouka i nama. On i tupi, on odjeću trpa skakavce i trpa, baš ono, muči se da ga trpa. Šta mislite, je bio glad? Nije on to zato što mu je stalo. Pita ga Allah Dželešanu, to Eju, ne moraš to da radiš, ima toga. Allah kad daje, on daje. On pusti kišu, vidite mi zalivamo, kiša kad zalije, ne može to čovjek dobiti. A evo što kaže, gospodar moj, ovo radi bereti. Šta je suština? Kad se nastaviš na Allaha Dželešanu, to ne znači da spavaš i da ne radiš ništa, nego da radiš zbog bereketa, da imaš bereket u onome što ti Allah omogućio da zaradiš. Šta se poslije desilo sa Ejubom alejhis selam? Ajde se kaže da smo mu dali ono što je imao, plus još onoliko u djeci. Ova žena njegova, dragi Ani, zbog pokornosti svome mužu, Allah je dao da i ona pije u vodu. Pa se i sa njom desilo što i sa mužem. Vratilo se i zdravlje, i ljepota, i sve. I rodila je Ejub 14. oni što im je Allah Dželešanu uzeo, plus još toliko, pa je to ispalo 28, moraju tako. Duplo. Nama žena rodi jedno dijete, to je jedno, uopće to neće. Šta će meni djeca to, ne može se, ne može mi to treba daju. Allah je razumno i ja. Allah brani i njih i vas, kaže Allah Dželešanu, za djecu i za familiju. Ne brini se ti, rađaj sestro, rađaj brate, Allah brani i njih i vas. Samo se iskreno poput Ejuba, a ne i se nam, naslonite na Allah Dželešanu. Molimo Allah Dželešanu da nas uputi na pravi put, inšallah, da nam dadne veliku blagodat na dunjaluku, dženet na budućem svijetu, da nas sastavi zajedno kao braću, kao vjernike u njemu, inšallah, da se ponovo sljedeće srijede na ovom istom mjestu viđamo i reći još jedan put da se ova predavanja, inšallah, održava i vrednotno. I ukoliko se ne budu održavala, te iz nekog razloga bit ćete obavješteni da se neće održati. Znači svake slijede u Islamskom centru, na Rišnom Hilu, Bojutu,